Još te načini oltar kadioni od drveta sitima načini ga. Dužina neka mu bude lakat i širina lakat, četvorouglasti da bude i 2 lakta visok, iz njega neka mu izlaze rogovi. I pokoj ga čistim zlatom, ozgo sa strana unaokolo i rogove njegove i načini mu venac zlatan unaokolo. I načini mu po 2 biočuga zlatna ispod venca na 2 ugla njegova s obe strane i kroz njih ćeš provući poluge da se može nositi. A poluge načini od drveta sitima i oko ih u zlato. I metni ga pred zaves koji visi pred kovčegom od svedočanstva prema zaklopcu koji je nad svedočanstvom gdje ću se s tobom sastajati. I neka kadi na njemu Aron kadom mirisnim. Svako jutro neka kadi kad spremi žiške. I kad zapali Aron žiške uveče, neka kadi, neka bude kad svagdašnji pred Gospodom od kolena do kolena vašega. Ne prinosite na njemu kada tuđega, niti žrtve paljenice, niti prinosa, ni naleva ne levajte na njemu. Samo očišćenje neka čini nad rogovima njegovim Aron jednom u godini. Krvlju od žrtve za greh u dan očišćenja jednom u godini činit će očišćenja na njemu od kolena do kolena vašega, jer je to svetinja nad svetinjama Gospodu. Još te reče Gospod Mojsiju govoreći, kad staneš brojiti sinove Izraeljeve, između onih koji idu u broj, svaki neka dade otkup za život svoj Gospodu, kada ih staneš brojiti, da ne bi došlo na njih kako zlo kad ih staneš brojiti. A neka da svaki koji ide u broj po siklu svetom, a taj je sikal 20 novčića, pola sikla bit će prilog Gospodu. Kogod ide u broj od 20 godina i više, neka da prilog Gospodu. Bogati da ne da više, a siromah da ne da manje od po sikla, kad daju prilog Gospodu na očišćenje duša vaših. I uzevši novce za očišćenje od sinova Izraeljevih, ostavi ih za potrebu u šatoru od sastanka i bit će sinovima Izraeljevim spomen pred Gospodom za očišćenje duša vaših. Načini umivaonicu od medi i podnožje joj od medi za umivanje i metni je između šatora od sastanka i oltara i nali u nju vode. Da iz nje pere Aron i sinovi njegovi ruke svoje i noge svoje. Kad idu u šator od sastanka neka se umivaju vodom da ne izginu ili kad pristupaju k oltaru da služe i da pale žrtvu ognjenu Gospodu. Tada neka peru ruke svoje i noge svoje da ne izginu. To neka im bude odredba večna Aronu i semenu njegovu od kolena do kolena. Još reče Gospod Mojsiju govoreći, uzmi mirisa najboljih, smirne najčistije 500 sikala i cimeta mirisavog pola toliko 250 i iriđota također 250 i kasije 500 merom svetom i ulja maslinova 1 in. I od toga načini ulje za sveto pomazanje, ulje najbolje veštinom apotekarskom, to da bude ulje svetoga pomazanja. I njim pomaži šator od sastanka i kovčeg od svedočanstva, i sto i sve sprave njegove, i svećnjak i sprave njegove i oltar kadioni. I oltar na kojem se prinosi žrtva paljenica, i sve sprave njegove, i umivaonicu, i podnože njezine. Tako ćeš ih posvetiti, te će biti svetinja nad svetinjom, i što ih se god dotakne bit će sveto. Pomaži i Arona i sinove njegove i osvetit ćeš ih da mi budu sveštenici. A sinovima Izraeljevim kaži i reci, ovo neka mi bude ulje svetoga pomazanja od kolena do kolena vašega. Telo čoveče neka se ne maže njim, niti pravite takoga ulja kako je ono. Sveto je, neka vam bude sveto. Ako li bi ko načinio takvo ulje ili namazao njim drugoga, istrebit će se iz naroda svojega. I reče Gospod Mojsiju, uzmi mirisa stakte, oniha i halvana mirisavog, i tamjana čistoga, koliko jednoga, toliko i drugoga. I od toga načini kad, sastavljen veštinom apotekarskom, čist i svet. I istucavši ga nasitno, metaćeš ga pred svedočanstvom u šatoru od sastanka, gdje ću se sastajati s tobom, to neka vam bude svetinja nad svetinjama. A takvoga kada, kakav načiniš, nemojte sebi praviti, to neka ti je svetinja za Gospoda. Ako li bi ko načinio takav, da ga miriše, istrebit će se iz naroda svojega.